Dobar dan, uvaženi gledaoci. Vrijeme je za Topa 1. Ja sam Danijela Palević, a ovo su najvažnije vijesti. U Tivtu trenutno boravi 82,7% turista u odnosu na isti period 2019. godine. Crna Gora zbog šverca cigareta samo na akcizama godišnje gubi oko 30 miliona eura. Aleksandar Vučić kazao je da je Srbija jedna od najbezbjednijih država. I dalje sunčano i veoma toplo. U Tivtu prema posljednjim podacima boravi 82,7% turista u odnosu na isti period 2019. godine, što je odličan rezultat, kazao je predsjednik opštine Željko Komnenović. Komnenović je u emisiji Press Plusa Rajko Mričević na televiziji A1 naveo da većinu turista u Tivtu čine gosti iz regiona, prije svega Srbije, kao iz Rusije i Ukrajine. Radili smo dosta naporno na tome, na predstavljanju naše turističke ponude u regionu. Ja sam boravio, da kažem, i u Nišu, i u Beogradu, i u Novom Sadu. Uspostavljali smo direktnu avioliniju koja ide 2 puta sedmično iz Niša. I pored kritika određenih krugova, da kažemo, bliskih bivšem režimu, oko te linije ja moram da kažem da svakog utorka i četvrtka u Tivat sleti 186 putnika sa, dakle, Airbusom Air Serbije. Prema tome, 400 putnika dolazi sedmično u Tivat. Komnenović ukazao da je Crna Gora umnogome zavisna od uspjeha turističke sezone. Mi nemamo manevarskog prostora. Vjerujte, nemamo mnogo opcija na stolu. Ako ne uspije turistička sezona, ja to često kažem, a reći ovaj put, u oktobru neće biti bitno ko je vlast, ko je opozicija. Znači, jednostavno imat ćemo ekonomski kolaps koji smo imali i prošle godine. Predsjednik opštine Tivat smatra da je uvođenje sankcija Rusiji katastrofalna odluka. Ta odluka ima svoj broj, a taj broj je 400 milijuna eura zarade od ruskih turista u 2019. godini. Znači, to su projekcije koje su ostvarene. Znači, jednostavno neko je morao da posle te odluke ode u Brisel i kaže, ok, ovo nas košta toliko, da li ćete vi nama doknaditi ovaj budžetski deficit u ovom smislu? Naravno, nije se to desilo. Komnenović je zaključio da nije sporno da se prati politika Evropske unije, ali da se mora voditi računa i o domaćim nacionalnim interesima. Situacija u Herceg-Novom sa aspekta broja gostiju je izuzetna, kazao je predsjednik opštine Herceg-Novi Stevan Katić. Veliki hoteli su, kaže, popunjeni i do oktobra. Katić smatra da su turističku sezonu u Herceg-Novom dočekali potpuno spremni. Po zvaničnim podacima negdje oko 80% na nivou 2019. godine, što je i mimo naših očekivanja, jer smo mi računali negdje od 50 do 60% da će biti ova ljetnja turistička sezona. U razgovoru sa hotelijerima vidim da je zaista njihovo zadovoljstvo veliko. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, vlade Zdravko Krivokapić i skupštine Aleksa Bečić ne dozvoljavaju da se na civilizovani način rastanemo sa diktaturom Josipa Broza, koja je osuđen od strane čitavog demokratskog svijeta, kazao je jedan od lidera Demokratskog fronta Andrije Mandić. On je poručio državnom vrhu da je Crna Gora najljepše stanice ispisala prije Tita. Slušajući ovih dana Bečića i Đukanovića, izgleda da je sva ta uložena energija imala za cilj povratak kulta Josipa Broza Tita. Ovaj užasni falsifikat je direktno suprotstavljene željama većine građana Crne Gore, koji su litijama zadivili Evropu čvrstom vjerom u Boga i ljepšu budućnost, navodi Mandić. Demokratska Crna Gora optužila je predsjednika Nove srpske demokratije Andriju Mandića da, kako su naveli, na sve načine pokušava iskompromitovati predstavnike aktuelne vlasti kako bi se što prije raspisali novi izbori. Ponosni smo na herojsku prošlost Crne Gore, čija se snaga i odvažnost oživjela kroz sjajnu pobjedu naroda 30. avgusta. Nećemo vaspitavati generacije da budu političari kao što je to Mandić, navodi se u saopštenju Demokrata. Profesor Bogoslovskog fakulteta u Beogradu Bogoljub Šijaković ocijenio je da vlada Crne Gore kupuje vrijeme kako bi izbjegla potpisivanje temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Čini mi se da je na djelu novi način da se potpisivanje temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom odloži, jer je poznato da je tekst ugovora bio usaglašen već nekoliko puta. Ubijeđen sam da se sa sadašnjom vladom Crne Gore ovaj ugovor neće potpisivati, kazao je Šijaković. Poslanika Demokratske partije socijalista Predrag Bošković kritikovao je premijera Zdravka Krivokapića da je jedan od najvećih datuma u istoriji, 13. jul, pokazao i juče. Crna Gora ga je proslavila kako dolikuje na mjestu gdje je sve i počelo 1941. godine uz govor predsjednika Mila Đukanovića, kakav i basta u ovom trenutku, a premijer se sakrio u mišju rupu kako mu i priliči, naveo Bošković na Twitteru.
Demokratski front pozvao je vladu Crne Gore da saopšti crnogorskoj javnosti šta se dešava u slučaju našeg državljanina Rista Jovanovića, koji je na Vidovdan uhapšen na Kosovu. Podsjećaju da se Jovanović skoro 20 dana, kako tvrde, potpuno nevine nalazi u zatvoru. Kako su kazali na Crnogorskom primorju, posebno na području Ulcinja, postoji veliki broj primjera kršenja zakona od strane Albanaca iz Južne Srpske pokrajine, ali dodaju da ne vide da se protiv njih vodi jedan jedini proces, zbog čega od vlade očekuju da saopšti građan koji su budući potezi. Vršilac sa dužnosti direktora Uprave prihoda i carina Aleksandar Damjanović kazao je da se zbog šverca cigareta u Crnoj Gori godišnje gubi najmanje 20 do 30 miliona eura akciznih prihoda, što ne bi podnijeli ni mnogo izdašniji budžeti od crnogorskog. Damjanović je za portal Dana istakao da je uz određene kadrovske promjene u carinarnici u Baru, kao i najavom generalne politike vlade o preispitivanju svrsishodnosti postojanja ovakve slobodne zone u Luci, jasno da se krenulo u obračun sa krijumčarenjem cigareta i da se neće stati. Vozilo Željka Perovića, člana plenuma 083, potpuno je uništeno u požaru koji je izbio u ulici Serdara Šćepana u Nikšiću. Iz plenuma 083, koji je na lokalnim izborima u Nikšiću nastupio u koaliciji Mir je naša nacija, tvrde da je vozilo namjerno zapaljeno. Plenum 083 poziva policiju da ispita ko je zapalio vozilo Perovića. Još 24 novopozitivna slučaja koronavirusa registrovana su u Crnoj Gori na 1569 obrađenih uzoraka. Tokom jučerašnjeg dana Institutu za javno zdravlje nije prijavljen nijedan smrtni ishod povezan sa COVID-19 infekcijom. Ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva iznosi 323. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je da je ta zemlja jedna od najbezbjednijih država te da neće odustati od obračuna sa organizovanim kriminalom. Vučić je poručio da Srbija više nikada neće dopustiti da ojača bilo koja kriminalna organizacija. Ponosan sam na činjenicu što više od pola godine nemamo ni pokušaj mafijaškog ubistva na teritoriji Srbije. Dakle, imate porodičnih sukoba, imate raznih sukoba, kafanskih tuča. Kada smo se obračunali sa jednom od najvećih kriminalnih organizacija, takve se stvari više ne dešavaju. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore završila je pripreme za olimpijske igre. Ajkule će se u četvrtak uputiti u Tokio preko Istanbula. Kao jedna od najmlađih reprezentacija, Crna Gora ne može biti u užem krugu favorita za osvajanje neke od medalja i po riječima selektora Gojkovića, javnost te činjenice mora biti svjesna. Svakako, zahvalim se na lijepim željama i svim najavama, ali eto, bilo bi lijepo malo da spustimo loptu. Prije neki dan su mi poželjeli da osvojimo medalju, pa sam ja rekao super, da osvojimo. To su već neke malo manje želje, jedno desetak dana kako smo došli iz Gruzije su bile samo da osvojimo zlato. Sad već kad neko kaže medalju, ok, moramo biti malo realni, ovdje 15 momaka, od njih 15, ova ekipa koja samo tri igrača su učestvovala dosta na olimpijskim igrama, sve su debitanti na olimpijskim igrama i to nema jedna reprezentacija u ovom momentu koja je učestvena na olimpijskim igrama. Mi znamo naše želje i sigurno sve ono što ja govorim se ne povlačimo od onoga što želimo da napravimo, ali idemo tamo, kažem, sa puno naboja i sa rezultatima koje smo stvarili prethodne dvije godine. Pored Aleksandra Ivovića i Draška Brguljana će ovo biti četvrte, a možda i posljednje olimpijske igre. Eto, ne znam, tri godine su ipak tri godine. U mojim godinama ne znate što će da bude sljedeće sezone, a ne za tri godine, tako da vidjet ćemo. Nešto sam razmišljao sam i prije i tek ću da razmislim zapravo nakon olimpijskih igara. Vidjet ću kako me tijelo bude slušalo, koliko budem trebao reprezentaciji. Ako budem, ići ćemo od takmičenja do takmičenja pa ćemo da vidimo. Crnogorski vaterpolisti u Tokiju stižu 22. jula, a prvi meč na vaterpolu turniru igraju 25. protiv Australije. Uvaženi gledaoci, pratili ste Topa 1. Hvala na pažnji.